ponovno smo u studiju emisije u Obruču. Ajde da vidimo prilog sa ovim najnovim dešavanjima iz Eurolige. Bilo je nekih zaista dobrih utakmica, pa ćemo da komentarišemo to sa našim gostom. Crvena zvezda je propustila priliku da na gostovanju u Kazanju u okviru 6. kola Evrolige zabeleži i treću pobedu u ovom takmičenju. Unix je na kraju slavio rezultatom 65-62 zahvaljujući fantastičnom Langfordu koji je postigao 23 poena od čega većinu u samoj završnici, uključujući i ispostavit će se odlučujuću trojku kojom je Unix posle dugo vremena poveo 63-62. Crvena zvezda je većim delom utakmice kontrolisala rezultat, imala i dvocifrenu prednost u drugom poluvremenu, ali sve to nije bilo dovoljno da se ostvari treća evroligaška pobeda u ovoj sezoni. Najefikasniji u gostujućem timu bio je Nate Walters sa 11 poena, dok je poen manje ubacio Kuzmić. Baskonija je nanela neočekivan ubedljiv poraz Fenerbahče u rezultatom 86-52. Čak 34 poena razlike u korist španskog predstavnika, gde su po 13 poena ubacili Larkin, Barnjani i Foytman. Koliko je Fenerbahče loše izgledao na ovoj utakmici, govori i podatak da je prvi strelac ekipe Željka Obradovića, aktualnog vicešampiona Evrope, bio s Lukas sa samo 9 poena. Derbi kola odigran je u Moskvi. CSKA je bio bolji od Reala rezultatom 91-90, a iz ove perspektive gledano odlučila je druga četvrtina u kojoj je domaćin postigao 32, a primio samo 12 poena. Real je pokušao da se vrati u nastavku, ali mu to nije pošlo za rukom u potpunosti. U redovima prvaka Evrope Dekolo je postigao 28, a Teodosić 15 poena, dok je Ljulj još jednom predvodio sve strelce Reala sa 21 poenom. Galatasaray ubacio 13 trojki iz 22 pokušaja i uspeo da savlada Olimpijaku s rezultatom 89-87. Domaći tim je do prve pobede u Euroligi došao zahvaljujući sjajnoj igri u drugoj četvrtini gde su napravili jednu neverovatnu seriju. Dentman sa 22 i Dibler sa 17 poena bili su najzapaženiji u pobjedničkom sastavu, dok je Mancaris ubacio 19 za ekipu iz Atine. Barcelona je teško slomila otpor Žalgirisa sa rezultatom 92-86. Uporna ekipa trenera Jasikevičiusa predvođena Motomom koji je ubacio 26 poena, do posljednjeg trenutka bilo je u rezultatskom priključku. U pobedi Barse Rajs je postigao 20, a Kuponen 16 poena. Šutersko veče imali su igrači Emporio Armani u pobedi nad Anadolu Efesom 105-92. 13 trojki iz 19 pokušaja, sjajan učinak imao je Sanders sa 22 postignuta poena, dok je RTL u sastavu Velimira Perasovića ubacio 18. Panathinaikos je još jednom igrao produžetak u Evroligi i savladao Makabi 83-75. 67-67 bilo je posle 40 minuta, a Singleton je odigrao najbolji meč sezone sa 26 poena u dresu zelenih, dok je Vims postigao 15 za ekipu Makabija. Konačno, Darušafaka u neizvesnoj utakmici uspela da savlada Bamberg 72-70. Claiborne je za ekipu Davida Bleta ubacio 17 poena, dok je Strelnieks postigao 14 za tim iz Nemačke. Gomila utakmica je bila. Biće ih još više i od sutra. Ajde prvo da iskomentarišemo Crvenu zvezdu. Pa Crvena zvezda je odigrala jednu jako dobru utakmicu u Kazanju. Prvo, tamo je uopšte nije lako igrati iz razloga. Ne govorim o vrućem terenu, nego o vremenska zona, putovanje i sve ostalo. To odnosi dosta onako i snage i koncentracije i svega ostaloga i kažem, ja imam iskustvo, igrao sam tamo dosta, pa kad dođem opet sa istoka tamo, kada nam dođe zapad u odnosu na ovaj Krasnojarsk, pa ne možeš baš da se adaptiraš i nisi ono što se kaže svoj na svome. Ono što je Zvezda dobro uradila kao i u većini utakmica ove godine, to je odbrana. Međutim, ovaj Langford, to je već iskusan igrač, 33-34 godine koliko tako već je. Ima. Dugo je tamo u Kazanu, konačno je našao, ovo je drugi put da je u Kazanu, konačno je našao neki svoj mir, neku svoju ravnotežu, znamo njegove izlete i u Himkiju i u Armaniju, nije baš to bilo to, imao je dobrih utakmica, međutim sad je onaj apsolutni gazda u timu, on uzme loptu i radi šta hoće i svi se ostali prilagođavaju njemu. Izuzetan napadač koji je jak i na prodoru i u šutu i sa izvanrednom tehnikom, jedan vrhunski igrač i nije ga čak i Zvezda koja je na toj poziciji jedna od najboljih ekipa u odbrani. Ima igrače koje mogu zaista proboje, trener Radonjić sve i sa Lazićem i sa Dangubićem i sa Simonovićem, ali
zaista on, i bez obzira, vidjeli ste, on je 30 minuta promašivao i onda je uzeo stvari u svoje ruke i ispogađao kad je trebalo. CSKA samo jedan, odnosno CSKA je jedini neporaženi tim u ovom formatu Evrolige, već drugoplasirana ekipa u ovom trenutku ima dva poraza. Pa jeste, CSKA je ono što je jako bitno, oni su napravili te male promjene, ovoga Gostina su doveli, koji još ne igra kako može, imaju još povređeni oni Freeland i oni, ja ne znam jesu to još njihovi igrači. tako da oni deluju zaista zastrašujuće. Zastrašujuće, mislim da oni čak i sa nekom ne svojom sjajnom igrom, oni ubedljivo dobijaju, to je jedna mašina sa atletama koji su visoki, koje preuzimaju u odbrani sve živo i tu ne, apsolutno je teško naći rešenje protiv te njihove odbrane uz Teodosića koji zaista igra neverovatno lako i našao se sa svima, u stvari svi su se našli sa njim, svi imaju tu korist i svi dobijaju lopte, stižu, on pogađa, Dekolo također, mislim, to je ubedljivo najbolji par u Euroligi, bekovski po meni, tako da oni automatski su tu po meni. Imaće oni oscilacije, imaće i oni nekih poraza, verovatno, ali po meni su i dalje favoriti, bez obzira što je ovo tek početak ove dugačke lige, da će oni na kraju da završe prvi. Barcelona se diže, početak je zaista bio težak za njih, gomila povrijeđenih igrača, krpili su se u hodu, sada se vratio Koponen, Rice, da. Igra od početka verovatno i najbolje. Polako se vraćaju ovi povrijeđeni igrači, čini se da i oni idu prema gore. Evo sada je Koponen u španskom prvenstvu, imao utakmicu bez promašaja. Sve što je šutno iz igre i sa linije penala je povrijeđeno. Jeste, on imao čudno, šta je imao, saobraćaju nesreću i to je jedan igrač koga je Mihajlo Pavićević svojevremeno trenirao, da ne kažem u Finskoj. On ga je promovisao i kao igrača i sve ostalo, dugo godina bio u Himkiju, jedan od najboljih igrača i oni Rice, zato su ih i kupili, zato što su u tandemu, Barcokas nije to bez veze uradio jer je video da oni jako dobro funkcionišu. Nažalost, te povrede su isprečili, ja ne sumnjam uopšte da će Barcelona sa Navarom kad bude uhvatio, kad se oporavi i uhvati pravu formu, da će također da budu u vrhu, tu nema dileme. Dotakli smo se ovih utakmica u Euroligi, bilo je zaista zanimljivo. Sad opet ide dva kola Euroligije u narednih nekoliko dana, znači do narednog petka bit će 16 utakmica Euroligaških u Evropi, pa ko stigne i uspe da isprati sve, svaka mu čast. Da mi vidimo šta se dešava u FIBA-inoj Ligi šampiona u četvrtom kolu. Košarkaši Partizana su u četvrtom kolu FIBA-ine Lige šampiona zabeležili treću pobedu u ovom takmičenju, od čega drugu na gostovanju. U Mađarskoj crno-beli su slavili protiv Solnoka rezultatom 70-55. Prvo poluvreme je bilo izuzetno tvrdo i rezultatski neizvesno, pre svega zahvaljujući procentima šuta Solnoka van linije 6-75. Kada je stao šut za 3 poena, domaći su ostali bez rešenja u napadu, a Partizan je postepeno povećavao razliku do konačnih plus 15. Birčević je bio najefikasniji u ekipi Aleksandra Đikića sa 17 poena. Luković je uz 14 poena imao i 4 blokade, dok je Will Hatcher bio dvocifren sa 11 postignutih poena. Vojvoda je bio najefikasniji u sastavu Solnoka sa 21, dok je Borisov postigao 12. Posle ovog kola Partizan je među vodećim ekipama na tabeli grupe E. Bešiktaš je među neporaženim sastavima u FIBA-inoj Ligi šampiona, drugoplasirani AEK i trećeplasirani Partizan imaju po 3 pobede i 1 poraz. Mega je doživjela i treći neuspeh u ovom takmičenju, to pred svojim navijačima protiv Juventusa iz Utene, litvanskog predstavnika, koji u Sremskoj Mitrovici slavio 79-77. Dejan Milović na ovoj utakmici nije koristio Radeta Zagorca i Marka Tejića u njihovom odsustvu. Čančar je odigrao najbolju utakmicu za Megu sa 22 postignuta poena, Kaba i Novak su postigli po 15. Domaći su imali šansu da u samoj završnici napravi potpuni preokret, ali im to nije pošlo za rukom. Čepukaitis je bio prvi strelac u ekipi Juventusa sa 19 poena. U ABA ligaškom duelu Cibona je u Zagrebu bila bolja od Mornara rezultatom 90-72. Za razliku od duela u regionalnom prvenstvu, u ovom meču Cibona je apsolutno kontrolisala rezultat od početka do kraja. Žižić je još jednom bio najefikasniji u svom sastavu sa 21 poenom, Šakić je ubacio 14, dok su u poraženoj ekipi Jones sa 20
jeli sa 18 poena i 8 skokova bili bolji od ostalih. Veoma neizvesna situacija na tabeli ove grupe FIBA Lige šampiona. Tenerife, Avellino i Juventus imaju po 3 pobede, Strasbourg i Mornar su ostvarili po 2 trijumfa, a Cibona, Megalex i Ostende imaju po 1 pobedu. FIBA Liga šampiona, da, u kojoj su 3 bivša evropska šampiona, toga 2 sa ovih prostora. Jest. Treći je Vareza. Treći Vares, da. Stevo, Partizan dosta dobro gura i u ovom takmičenju. Grupa koja je formirana od timova koji iz ovog i onog razloga nisu igrali Eurocup. 3 pobjede i 1 poraz za Partizan. Čekaju Charleroi koji za sada nije ostvario ni jednu pobjedu u ovom takmičenju. Ako bi zabeležili četvrtu pobjedu, to je jedna sasvim, sasvim dobra polazna osnova da se izbori plasman u tu play-off fazu. Pa sigurno, ja se nadam da će Partizan to da ostvari, ova pobjeda u Solnoku mnogo znači, možda i rezultatski, ali više na samopouzdanju. Više na samopouzdanju, tako da je to jako dobro za ovaj mlad tim Partizana, da oni dobiju još utakmica, da ne završe takmičenje već u ovoj fazi. Sigurno da će oni kroz ovo takmičenje i uopšte kroz Jadransku ligu napredovati. Ja mislim da će sigurno da stignu do play-off. Ovako, da damo neku generalnu ocenu ovoga do sada u FIBA ligi šampiona, puno je to bilo nekih upitnika, sklopilo se takmičenje, krenulo je. Prvi mah je izgledalo da svi smo prekrili oči, ali ima dosta neizvjesnih utakmica. Pa ima tu interesantnih, ima i dobrih timova. Ima i dobrih timova. Vidjet ćemo sve kako će to da se odvija onako s ove tačke gledišta, sad ta FIBA Euroliga ima nekako, čini mi se, da li zbog takmičenja ovih naših klubova, ima nekako veće interesovanje za njih nego za Eurocup. Jer Eurocup je apsolutno u senci Euroligi. Jer Euroliga je poklopila s ovih 15 termina i zaista to sad više i niko ne priča o Eurocupu. Možda će da se obrati pažnja kad dođe ona završnica da se vidi ko će da igra sljedeće godine u Euroligi. Ali ovo sad zaista se toliko ne prati, prate se ove ekipe. Tako da mislim da će sljedeće godine opet tu mora da bude neki rasplet. Ili će biti samo ta FIBA Champions bez Eurocupa, ne znam, jer malo mi ovo onako mi bledi mi taj Eurocup, meni barem. A posebno što još imaju i ekipe koje odmaraju u svakom kolu. Da, izvršni direktor FIBA Lige šampiona je, pa onako pomalo suprotno informacijama koje stižu iz FIBA, koja je izašla sa novim ultimatumom u kome se pominje 25. novembar da nacionalne federacije moraju da suspenduju timove koji igraju u Eurocup, inače će FIBA opet povesteći za sankcijama vezanim za nacionalne timove. Izvršni direktor FIBA Lige šampiona je izašao onako sa mnogo pomirljivijim tonovima i rekao je da bi u interesu evropske košarke bilo da se pronađe rešenje da prvak FIBA Lige šampiona dobije mesto naredne sezone u Euroligi. I onda ono čuveno. Da. Da li će do tog dogovora da dođe, šta će se sve dešavati u narednom periodu, to je zaista jako teško prognozirati. Hoćemo NBA da pokrijemo. Hajde malo da vidimo šta se dešavalo u NBA. Počela je dakle NBA sezona. Russell Westbrook i James Harden su igrači koji su u ranoj fazi istakli kandidaturu za najkorisnijeg igrača svojim statističkim učinkom. Cleveland je za sada pa i najbolja ekipa u NBA ligi. Vidjet ćemo koliko će trebati Golden State-u da se uigra na pravi način. Eto, zanimljiva informacija se pojavila danas da navodno Golden State je otvoren prema tome da razmijeni Klea Thompsona u neku od ekipa. Ta informacija. Što se tiče naših igrača sa ovih prostora, Nemanja Bjelica je sinoć odigrao svoju najbolju NBA partiju u karijeri. Jusuf Nurkić igra zaista dobro u redovima Denvera nakon što je imao problema sa povredom. Sad vidjet ćemo kako će izgledati ovo. Jokić je navodno tražio da on više ne bude starter na poziciji krilnog centra, nego da ulazi sa klupe. Vjerujem da i njemu više odgovara da igra na mjestu centra. Generalno, koliko stižete da ispratite NBA, da li ste uspjeli nešto uhvatiti? Ne baš previše, ali ono, prokomentarisao bih Bjelicu koji ja mislim da će da uđe u neki kontinuitet dobrih igara. Ovo je bilo onako
imao je dugu tu pauzu i sve ostalo, tako da mislim da će on da stabilizuje malo svoju formu. Jokić generalno igra solidno, tako da tu je glavni problem sad po meni što Bobi Marjanović skoro uopšte ne igra. I tako što se tiče naših igrača, što se tiče ovih timova, mislim da će ovi da krene i Golden State, dok se malo još uklope, dok rasporede te lopte kako treba. I a Cleveland, bez obzira, po meni oni prošle godine, ja sam onako bio je favorit zato što je iz senke došao, svi su pričali o rekordu Golden State-a i svega ostalo, i Cleveland je to na mala vrata ušao, uzeo je titulu i doviđenje žuri. Da, San Antonio Spursi sa ovim tihim promjenama i smenama generacije? Pa dobro, i oni su uvek ozbiljni. Oni su uvek ozbiljni, oni su dobili su Golden State-a na početku. Tako, ja 30 razlika. Ubedljivo. I tako da mislim da će i oni, s obzirom da je tu trener stari Vuk i koji odlično poznaje, ako mu ne budu zasmetali ovi komentari o Trumpu, kako se zove. Onako bio je podrži komentar. Da. Nije jedini od NBA trenera koji ga je okrpio. Ako ga liga ne kazni ili neko zbog toga. Ali s obzirom da je Amerika demokratska država, mislim da svako ima pravo na svoje mišljenje. A pogotovo ako se radi o Gregu Popoviću. Hvala vam na izdvojenom vremenu što ste bili naš gost, a to uspjeli smo da pretresimo manje više sve, poštovani gledalci, bilo ovo još jedno izdanje emisije U obruču. Jeste, u narednih 7 dana ponovo dosta FIBA-ine Lige šampiona, utorak i sredu, imat ćete prilike da pratite 8 utakmica tog takmičenja. Već sutra Partizan protiv Charloa, centralna utakmica. Centralna utakmica, ispratit ćemo ono što radi Mona, što radi Cibona, što radi Megalex koji će gostovati u francuskoj ekipi Strasbura. Mornar dočekuje Avelino, Cibona će također na gostovanju u ovom kolu. Treba napomenuti da ćemo pored utakmica Jadranske lige, Španskog košarkaškog prvenstva, domaće košarkaške KLS lige, za vikend imati i utakmicu kvalifikacija za naredno evropsko prvenstvo koje je u konkurenciji košarkašica. Izabranice Marine Maljković dočekuju Luksemburg i taj ćete meč imati prilike da vidite u direktnim prenosima na kanalima televizije Arena Sport. Da najavimo, dakle, sutra počinje i koleđ košarka i to zaista jakim utakmicama. Utorak na srijedu, 1 sat i za ponoć, Kentucky, Michigan State, pa onda Duke protiv Kanzasa. Ovo će da bude jedna izuzetno zanimljiva koleđ sezona. Ogroman broj nevjerovatno talentovanih mladih igrača iz srednje škole došao na koleđe, tako da vjerujem da će biti sjajno od početka do kraja. 20 utakmica od sutra zaključno sa nedeljom. Vidimo se ponovno sljedeće ponedjeljak. Doviđenja.